Ministar u vladi Srbije angažovan u unapređenju razvoja nedovoljno razvijenih opština u Srbiji, Novica Tončev, posetio je 19. novembra opštinu Žagubica. Dobrodošlica je priređena u Krupaji na novoizgrađenom sportskom terenu pored škole, a ministra je srdačno pozdravilo uže rukovodstvo opštine Žagubica, predvođeno predsjednikom opštine Safetom Pavlovićem. Dočeku su pored prvog čoveka opštine Žagubica Safeta Pavlovića prisustovali i zamenik predsjednika opštine Predrag Ivković, zamenik predsjednika Skupštine opštine Mile Perić, pomoćnik predsjednika opštine Dušan Milosavljević, direktori javnih preduzeća i ustanova i meštani sela Krupaja i okolnih naselja. Izražavajući neizmjernu zahvalnost vladi Srbije, ministarstvima na pomoći i ministru Tončevu na poseti, predsjednik opštine Safet Pavlović uputio je pozdravni govor u ime meštana Krupaje, ali i svih građana opštine Žagubica. Želim da se u ime građana opštine Žagubica, a posebno u ime građana naselja Krupaje, da se zahvalim ministarstvu na čije čelo je ministar Novica Tončev, moj inače dugogodišnji prijatelj, na onom što su prepoznali naš projekat i evo danas smo ovdje gdje smo dobili novac od ministarstva i naravno deo iz našeg lokalnog budžeta i danas smo ovdje celokupno sve je završeno i imamo obećanje da ćemo u narednom periodu na ovim tribinama dobiti i sedišta kako bi to celokupno bilo završeno. Također veliku zahvalnost dugujemo i za sredstva koje je ministarstvo odvojilo za izradu projekata gdje smo mi odradili nekoliko projekata da bi konkurisali ponovo u nadležnim ministarstvima, a to je za nekoliko naših naselja za asfaltiranje puteva iz pravca regionalnog puta prema naselju do centra, jer unazad dosta toga imamo što vremenom normalno razumljivo i propada i nadam se sljedeće godine kad bude ponovo raspisan konkurs da će opština Žagubica biti prepoznatljiva i zajedničnim snagama da pokušamo da i dalje ulažemo na našoj teritoriji novac, a sve za dobrobit naših građana i lepu budućnost ove dečice koja su danas ovdje sa nama. Da na mlađima svet ostaje potvrdio je i ministar Tončev u obraćanju, a najmlađim stanovnicima Krupaje i onima koji će igralište koristiti poklonio je nove sportske rekvizite. Evo prvo mi je drago što sam danas ovdje u opštinu Žagubicu. Drago mi je što sam se sreo sa mojim starim prijateljem i drugarom predsjednikom opštine. A posebno mi je drago što sam u ovo selo danas, selo Krupaja, gdje je ministarstvo za razvoj nedovoljno razvijenih opština uložilo 6 miliona i opština, mislim, 2 miliona da izgrade ovaj novi stadion za decu koji je izrađen. Dali smo isto Žagubici za izradu projektne dokumentacije. Znate šta, vlada Srbije da ne razmišlja o nedovoljno razvijenim općinama ne bi ni formirala posebno ministarstvo. Ove godine je to počelo sa realizacijom. Za iduće godine imamo isto odvojen budžet, tako da ćemo sa predsjednikom opštine danas da razgovaramo da spremi još projekata za opštinu Žagubicu. I ja sam rođen u jedno selo ovako kako je vaše. Nažalost, sela nam izumiru, sve manje ima učenika, sve manje ima ljudi, ali mi kao država i vlada Srbije moramo na tome da radimo, da vratimo naše ljude na svoje ognjišta, da ova deca koja su tu ostanu da žive, da im obezbedimo ne samo igrališta, već puteve, da obezbedimo infrastrukturu, da im pomognemo oko zapošljenja, oko poljoprivrede. To je posao vlade Srbije koji mora u narednom periodu se radi. Znate šta, ne živi se samo u Beogradu, Nišu, u velikim gradovima, treba živo stvoriti i ovdje u Krupaju, Žagubicu i u moju Surdulicu i svuda.
sa ciljem da i meštani nedovoljno razvijenih opština u Srbiji, kao što i Žagubica, žive bolje, vlada Srbije i ministarstvo koje radi na unapređenju razvoja nedovoljno razvijenih opština pomagaće i dalje na svim poljima. Stoga će saradnja u narednom periodu kroz realizaciju projekata biti još bolja i kvalitetnija kako bi se sva sela i manje opštine razvijale podjednako na dobrobit i radost svih građana, a naročito dece.